Javni linijski prevoz putnika je tema o kojoj se govori gotovo na svakom skupštinskom zasedanju. Odbornici opozicije, sasvim očekivano, kritikuju aktuelno stanje i nude predloge počev od dovođenja autobusa gradskog prevoza iz Beograda do ponovnog uvođenja linije Beovoza do Nove Pazove. Na prvoj aprilskoj sednici Milan Beara, zamenik predsednika opštine Stara Pazova, je govorio o naporima lokalne samouprave na tom planu. Mi smo ti koji su prva opštinska vlast koja je krenula ozbiljno da se bavi svojim građanima i prevozom u opštini Stara Pazova. A to je dokaz o studiji izvodljivosti koji ste videli. To je dokaz da konstantno radimo i imamo svakodnevne razgovore sa gradom Beogradom. Na tom zasedanju usvojena je odluka o javnom linijskom prevozu putnika koja u 43 tačke definiše ovu oblast, a Nikola Milaš, načelnik odeljenja za komunalne delatnosti, o suštinskom značaju ovog dokumenta kaže. Da će se u narednih godinu dana izvršiti ugovorno poveranje poslova javnog linijskog prevoza u prigradskoj i gradskom saobraćaju na teritoriji opštine određenom prevozniku nakon što se završi izrada studije koja je sada u toku i koja će dati pravce rešavanja ovog pitanja. Do tada overa postojećih redova vožnje postojećem prevozniku lasti vršit će se sa rokom važnosti do 6 meseci. Krajem marta opština je poverila grupi ponuđača iz Novog Sada, kompaniji Traffic and Transport Solutions i Tehničkom fakultetu da urade projekat novog modela funkcionisanja organizacije i upravljanja sistemom javnog gradskog i prigradskog prevoza putnika u opštini Stara Pazova. Za ove namene iz budžeta je izdvojeno nešto manje od 3 miliona dinara. A hoće li novi koncept podrazumevati kružne linije sa spajanjem svih naselja, dovođenje gradskog prevoza, uključivanje u sistem Beovoza, znaće se polovinom juna kada ističe rok za izradu projekta.